Najavljivali su bolja vremena, gora su došla. Pacijenti nezadovoljni, prinuđeni da preglede obavljaju u privatnim klinikama i čekaju da li će im sredstva biti refundirana. Pune se privatni budžeti umjesto da Klinički centar Univerziteta u Sarajevu nabavi neophodnu opremu i zaposli radnike, što bi višestruko smanjilo gubitke. Kome je u interesu urušavanje Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu? Radnika premalo, pacijenata nikada više. Obećavali su bolja vremena i jedino što su uradili jeste otvaranje kapija kako bi pacijenti mogli godinu dana da čekaju na preglede. Onkološki pacijenti imaju dva problema i oba problema znače tanku granicu između života i smrti. To je problem sa listama čekanja, odnosno listama smrti, kako i pacijenti sami zovu, i to s pravom, jer mnogi pacijenti, nažalost, i ne dočekaju da dobiju lijek, a i oni koji dobiju lijek, lijek dobiju u nekoj zakašnjeloj fazi, pa se tu komplikacije ili višestruke. U tim slučajevima liječenje je neizvjesnije, dugotrajnije, a ishod često ne bude pozitivan. Drugi problem je deficitarnost citostatika. Navodno je problem u zakonu o javnim nabavkama. Isti zakon je za cijelu državu, pa kako onda probleme nemaju u RS-u i distriktu Brčko? Ja mislim da je to jednostavno, moram se tako izraziti, javašluk, neodgovornost, nekompetentnost ljudi koji obavljaju funkcije koje obavljaju, odnosno koje ne obavljaju, a za koje su plaćeni. Znači, trebali bi lijekove na vrijeme nabaviti, na vrijeme propisati tendere. Znači, onkološki pacijent je pacijent koji ne može i ne smije da čeka. Nedostatak citostatika vezan je za način finansiranja. Federalni zavod zdravstvenog osiguranja je obavezan uplaćivati sredstva kantonalnim zavodima. Ta sredstva su data federalnom zavodu i neko treba ta sredstva da nađe i da se utvrdi odgovornost zašto ta sredstva sada nedostaju i zašto ljudi u Sarajevskom kantonu i vjerovatno u drugim kantonima mjesecima čekaju na te lijekove, a mi znamo da kod mnogih vrsta karcinoma nekad su dani bitni. A taj problem upućuje nas i na Zavod zdravstvenog osiguranja u kojem se nalazi novac za liječenje pacijenata. Urušava se zdravstveni sistem. Najveća zdravstvena ustanova u zemlji jednostavno gubi svoju funkcionalnost, pri čemu ne vidimo da se ministar oglašava, da se vlada oglašava, da se kantonalna vlada oglašava, čak ni tužilaštvo. Svega nema, jedino čega ima, to je novac koji se prikuplja od građana. Pa valjda je ovaj narod zaslužio da mu se kaže šta se radi od njegovog novca. Sigurno to je jedan politički problem i sad se svakako stvara takva slika. U suštini najviše ispaštaju pacijenti za ovakav rad, odnosno nerad, i njihovo političko prepucavanje, ispaštaju pacijenti i nedostatak svakako lijekova je to razlog. Klinički centar Univerziteta u Sarajevu nema ni generalnog direktora, ni upravni odbor. Rezultat je to političkih prepucavanja. Takav pristup od strane vlasti gdje delegiraju samo VD generalnog direktora daje mnogi mogućnosti to menadžmentu da ne radi stvari na pravi način, gdje mi trebamo da budemo saradnik tog menadžmenta. Na njeno mjesto će doći neko ko će vratiti bolnicu ljekarima i pacijentima. Ovo je izjavio Elmedin Konaković, predsjednik NIP-a, aludirajući na smjenu tadašnje direktorice Sebije Izetbegović. Godina je prošla, smjenjuju se vršioci dužnosti, a doktori i pacijenti nikada otuđeni od kliničkog centra. Obećavali su manje liste čekanja, otvorenost prema pacijentima, a jedino što su uradili, otvorili su kapiju za pacijente kako bi godinu dana čekali u redu na određene preglede. Uveli su politiku u KCUS i njome uništavaju zdravstvo.